Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti Srpske radio televizije. Kao i obično na samom početku pogledat ćemo vijesti koje se obilježile današnji dan. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas slave Mali Božić ili Vasiljev dani Novu godinu. U Podgorici organizovan doček pravoslavne nove godine u hramu Hristovog Vaskrsenja služen moleban za novo ljeto gospodnje. Nepriznavanje Jerusalima kao predstavnice Izrela nije suprostavljanje Donaldu Trumpu, kazao predsjednik Crne Gore Filip Ujanović. Milorad Odik demantovao navode o formiranju paravojnih formacija u Republici Srpskoj i ocijenio da je riječ o izuzetno opasnim konstrukcijama. Na dijelu je organizovano nasilje na crbima povratnicima, ocijenio ministar za povratak u vladi u Prištini Dalibor Jevtić povodom novog podmetanja požara povratničkim porodicama. State Department upozorio svoje državljane koji planiraju da putuju na Kosovo da budu oprezni zbog terorizma. Sjedinjene američke države nisu uspjele da podriju nuklearni sporozum Teherana i velikih sila, poručio predsjednik Irana Hasan Rohani. Umjereno do pretežno oblačno povremeno kiša, najviša dnevna temperatura do 9 stepeni. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas slave Mali Božić, Vasiljev dan i Novu godinu. Na Mali Božić 14. januara ponovo se unosi badnja, kope dolaze i položajnik, a na trpezi je glava Božićnjene pečenice koja se čuva do tog dana. Vrijeme od Božića do bogojavljenja 19. januara u narodu se naziva nekrštenim danima u kojima prema vjerovanju demoni, karakondžule i vještice vrebaju ljude na svakom koraku. Na ovaj dan u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve služi se liturgija Svetog Vasilija Velikog, čiji pomen crkva također slavi prvog dana nove godine. Prema istorijskom i predanju crkve, Sveti Vasilije se upokojio 379. u 50. godini. Živio je u vrijeme cara Konstantina, koji je ozvaničio slobodu ispovijedanja hrišćanske vjere. Vasilijeva služba, koju je napisao sam svetitelj, služi se prema kanonu Srpske pravoslavne crkve deset puta godišnje, 1. januara, u oči Božića i Bogojavljenja, u sve nedjelje velikog časnog posta osim cvjetne nedjelje, na veliki četvrtak i veliku subotu. Sačuvana su mnoga bogoslovska i apologetska dijela Svetog Vasilija, koga Srpska pravoslavna crkva slavi i 12. februara, 30. januara po julijanskom kalendaru na praznik Sveta tri jerarha. Pravoslavna crkva 14. januara proslavlja još dva praznika, obrezanje gospoda Isusa Hrista i Novu godinu. Osmog dana po rođenju Hristos je po Mojsijevom zakonu, koji je važio za svu jevrejsku mušku djecu obrezan, pri tome je dobio ime Isus kako je zabilježio evangelist Luka, a po čemu se i pridaje izuzetan značaj ovom datumu. U Podgorici je organizovan doček pravoslavne nove godine u organizaciji Demokratskog fronta. Proslavi na trgu nezavisnosti prisustvalo je više hiljada građana. Mitropolit Sanogorsko-Primorski gospodin Anfilohi u molebanu za novo ljeto pozvao na pomirenje među braćom. Više hiljada posjetilaca, među kojima su dominirali uglavnom mladi ljudi, okupilo se sinoć na trgu nezavisnosti u Podgorici da prisustvuje proslavi Srpske nove godine proslavu Srpske nove godine organizovao je Demokratski front. Tačno u ponoć okupljenima se obratio Andrija Mandić kao i sveštenik Branko Tapušković koji je otpjevao pjesmu Oj Kosovo, Kosovo. Mandić je poručio da se obilježava 20 godina od kako je sa liderima SMP-a Momirom Bulatovićem i SNS-a Božidarom Bojovićem prvi put proslavljena pravoslavna nova godina. Dok je to govorio, iz publike na binu se zaletio mladić koga je obezbeđenje brzo povuklo. Trećina od vas nije bila ni rođena prije 20 godina koji su večeras ovdje na ovom trgu i srećan sam što smo svi zajedno prije 20 godina nekadašnja socijalistička narodna partija i srpska narodna stranka i njihovi predsjednici Momir Bulatović i profesor Božidar Bojević i njihovo rukovodstvo pokojni Zoran Žižić i pokojni doktor Anko Kadić su bili zajedno sa našim predragom Bulatovićem koji je u demokratskom frontu koji su obilježili doček Srpske nove godine. Potom je Litija predvođena liderima Demokratskog fronta, sveštenicima Brankom Tapuškovićem i Jovanom Plamencem u vjerni narod pošla do hrama Hristovog Vaskrsenja gdje je Mitropolit Crnogorsko-Primorski služio Moleban. Mitropolitom Filohije u Molebanu za blagosloveno novo ljeto pozvao na pomirenje među braćom. Rusija se, hvala Bogu, vratila i ruska država se vratila sama sebi. Hoće li se vratiti Crna Gora sama sebi? Nadamo se u Boga i neka bi Bog dao da ova nova godina bude i obnova istinske i prave Crne Gore njenoga duha. One Crne Gore Petrovićke, Crne Gore Svetoga Petra i Petra drugog Lovčanskog tajnovica i Crne Gore Kralja Nikole. Takva Crna Gora je ona Crna Gora u kojoj je ugrađeno sve što je časno i čestito od njenoga postanka pa do naših vremena. Takva Crna Gora i ima budućnosti. Okupljene na Podgoričkom centralnom trgu zabavljali su folk pjevačice Milene Ćeranić, Ivana Kostov, Isaka i Puls Morloko Band kao i trubački orkester Ivana Jovanovića. U gradovima i turističkim centrima Srbije dočekana je nova godina po julijanskom kalendaru. U Beogradu je obilježena velikim vatrometom ispred hrama Svetog Save, pa predlažemo da pogledamo dio atmosfere. nevladina organizacija Spič Sutomore zatražila je vraćanje Čirilice na saobraćajnim tablama u Barskoj opštini. Iz ove organizacije su najavili da će ovih dana i formalno predati inicijativu Skupštini opštine Bar u vezi sa tim. Oni će, kako su nagovijestili, tražiti da lokalni parlament donese odluku o izmjeni i dopuni odluke o određivanju naziva naselja, ulica i trgova na teritoriji opštine Bar. Traže da se usvoji predlog prema kojem će se nazivi označavati najprije na čiriličnom, a onda i na latiničnom pismu ili pak samo na čiriličnom. Inicijatori navode da će se njihovom zahtjevu pridružiti veliki broj drugih nevladinih organizacija i pojedinaca, a kako su istakli, vjeruju da će svi odbornici Skupštine opštine bar glasati za njihov predlog ili bar apsolutna većina, kako je to bio slučaj nedavno u Kotoru. Cijela istorija Bara i Crne Gore ispisana je čiriličnim pismom. Prema Ustavu Crne Gore, čirilica i latinica su ravnopravne, ali u praksi se Ustav ni najmanje ne poštuje, jer je tradicionalno i jedino pravo pismo Crne Gore i Crnogoraca zapostavljeno, što dokazuju pored ostalog i saobraćajne oznake sa isključivo latiničnim pismom, protiv kojega nemamo ništa, kaže se u saopštenju nevladine organizacije Speech Sutomore. Ako je to moguće u kućima Koto I opštinama na sjeveru Crne Gore jasno je da može i u baru, osim ako neko ne misli da bar ne pripada Crnoj Gori i njenoj istoriji, zaključuje se u saopštenju. Odbijanje Crne Gore da prizna Jerusalim kao prestonicu Izraela nije suprostavljanje američkom predsjedniku Donaldu Trumpu i odlukama Sjedinjenih američkih država, kazao je predsjednik Crne Gore Filip Vujanović. On smatra da su to tako protumačili i u Vašingtonu. Odluka o Jerusalimu je, kako je Vujanović kazao u intervjuu u Glasu Amerike, pokazatelj da Crna Gora podržava mirovne pregovore na Bliskom istoku. Crna Gora ima potrebu da maksimalno intenzivno gradi svoje prijateljske odnose i sa Palestinom, Izraelom i Crna Gora podržava i sve snage mirovni proces koji se vodi smatrajući da on mora prije svega da bude dialog dvije države u funkciji dvije države i njihovog suvereniteta i afirmacije i mi smo smatrali da sve treba da bude u toj funkciji i u tom smislu se nadamo da se ništa u mirovnom procesu neće poremetiti. Crnogorski predsjednik vjeruje da se bilo koji stav Crne Gore u Ujedinjenim nacijama može tumačiti samo kao stav naklonosti uspjehu u mirovnim pregovorima i dobrim odnosima Palestine i Izrela. Vidim da se to tako razumijelo i u Sjedinjenim američkim državama, dodao je Vujanović. Sastana građanske opozicije koji je zakazan za sutra neće biti održane, zvanično sastane televizije Crne Gore, a lider demokrata Aleksa Bečić zalaže se za zajedničko kandidata građanske opozicije na predstojećim predsjedničkim izborima, ali kako kaže da to bude onaj koji će pobijediti protivnike. Upitan da li će se on kandidovati, odgovorio je da će o tome odlučiti organi njegove demokratske Crne Gore. Bečić ističe da je spreman i za sastana građanske opozicije odmah nakon izbora u Beranama i Ulcinju i poručio da predsjednički izbori u ostalim opštinama treba da budu u jednom danu Predsjednik Skupštine Brajović treba da obavi konsultacije sa predsjednikom države Vujanovićem jer formalno od odluke njih dvojice zavisi da li ćemo na proljeće imati predsjedničke i lokalne izbore u istom danu. Mislim da je očekivanje po mnogim informacijama međunarodne ali i domaće javnosti da imamo ispunjavanje demokratskog principa i racionalnog održavanja izbora u jednom danu. Srbija je jedina zemlja koja nije članica Evropske unije, a koju će u okviru svoje petodnevne evropske turneje posjetiti japanski premijer Shinzo Abe, izjavila je predsjednica Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović. Ona je istakla da je sjutrašnja posjeta japanskog premijera Srbije od izuzetnog značaja s obzirom na činjenicu da je Japan članica G7, treća svjetska ekonomska sila, ali da se u međunarodnim odnosima posmatra kao država koja ima veliki uticaj. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik demantovo je navode o formiranju paravojnih formacija u Republici Srpskoj i ocijenio da je riječ o izuzetno opasnim konstrukcijama prenosi Tanjuk. Biti dosledan ne znači biti tvrd, kaže predsjednik Republike Srpske, povodom primje ba da Bada vodi tvrdu politiku prema Zapadu uz napomenu da on nije ni protiv SAD-a ni protiv Evropske unije, ali da jeste protiv, kako kaže, njihovog razbacivanja i držanja predavanja u njegovoj zemlji. Republika Srpska ima svoje ustavom i zakonima predviđene institucije koje su u službi stabilnosti svinjenih građana, a konstrukcije koje su se pojavile na pojedinim portalima da predsjednik Republike Milorad Dodik uz podršku Moskve formira paravojne jedinice su izuzetno opasne i nisu u funkciji informisanja građana, saopšteno je iz kabineta predsjednika Republike Srpske. U saopštenju se ukazuje da se u spornom tekstu ne poziva ni na jednu provjerljivu učinjenicu koja bi ukazala na tačnost navoda o formiranju takvih jedinica u Republici Srpskoj. Podsjetimo, Sarajevski portal Žurnal prenio je tekst o tome da pripadnici organizacije Srpska čast navodno formiraju paravojne jedinice. Premijer Republike Srpske Željka Cvijanović odbacila je navode o formiranju paravojnih formacija u Srpskoj nazivajući ih neosnovanim podmetanjima. Dok je Republika Srpska ovih dana proslavljala svoj 26. rođendan, po međunarodnim kularima se govorilo kako bi Dejtonski sporozum, dokument kojim je Srpska istvorena, trebalo zamijeniti novim Dejtonom 2. Američki kongresmen Michael Turner uputio je pismo državnom sekretaru SAD Rexu Tillersonu u kome je zatražio potpisivanje Daytona 2, pišu novosti. Ugroženi mir na Balkanu, znam da je budućnost Bosne i Hercegovine od suštinskog značaja ne samo za Balkan, već za cijelu Evroaziju, stoji u pismu Michaela Tarnera koji je bio gradonačenlik Dejtona u vrijeme kada je u tom gradu potpisan mirovni sporazum prije 23 godine. Srbi su ubijeđeni da bi bilo kakav novi dokument koji bi promijenio strukturu Bosne i Hercegovine bio na štetu Republike Srpske te da bi vodio njenom potpunom ukidanju otucu i reakcije na Tarnerovo pismo bile žestoke. Ideja o Dejtonu dva motivisana isključivo time da se obezbijedi unitarna Bosna i Hercegovina. Mi nije smo za to, naveo je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Iz Srbije, koja je uz Hrvatsku garant mirovnog sporazuma, poručuju ko se igra sa Dejtonskim sporazumom, igra se sa mirom u Bosni i Hercegovini. Ništa se ne može mijenjati bez dogovora sva tri naroda. Kolike su zaista šanse da se postojeći dokument zamijeni Daytonom 2 i koji zašto insistira na tome? Insistiraju Amerikanci i Bošnjaci. Prvi da bi dominirali Balkanom, drugi da bi stvorili Islamsku Bosnu i Hercegovinu, kaže za novosti Nenad Kecmanović, profesor fakulteta političkih nauka. Ta politika jeste blokirana iznutra otporom predsjednika Dodika, a s polja povratkom Putinove diplomatije na Balkan, zaključuje Kecmanović. Povodom sinoćnjeg četvrtog podmetanja požara povratničkim porodicama u opštinama Istok i Klina u posljednjih nekoliko dana, ministar za zajednice i povratak Dalibor Jevtić ocijenio je da je na dijelu organizovano nasilje nad Srbima povratnicima. U pisano izjavi za medije Jevtić je naveo da su paljenje imovine povratnicima i protesti Albanaca u Đakovici na badnji dan dokaz da je na dijelu organizovano nasilje nad Srbima. To je nedopustivo i već veoma ozbiljno naveo i Jevtić i dodao da nasilje mora odmah stati. On je zatražio od nadležnih institucija garancije da se ovakvi incidenti više neće ponavljati, a Srbima povratnicima je poručio da ne posustaju i ne odustaju od namjere da ostanu svoji na svome. Prištinski list Gazeta Ekspres piše da glavni kosovski zvaničnici, presjedni Hašim Tači, premijera Muš Haradina i presjedavajući Skupštine Kadri Veselji ne odustaju od planova da ukinu zakon o specijalnom sudu za ratne zločine. Navodi se da je ovaj dnevnik dobio zvaneći dokument predsjedništva Kosovske skupštine u kome se navodi da se rasprava na zahtjev poslanika očekuje u srijedu 17. januara. Gazeta navodi da je sjednica predsjedništva Skupštine prvobitno bila zakazana za ponedeljak 15. januar, prvi dan nakon zimske praznične pauze, ali je odložena za srijedu, ali da se bez obzira na to napori za ukidanje zakona na inicijativu 43 poslanika od 22. decembra prošle godine i dalje nastavljaju. Podsjeća se da je inicijativa poslanika vladajuće koalicije u Prištini za sazivanje varedne sjednice Skupštine prošlog mjeseca propala zbog nedostatka kvoruma i da je za određivanje dnevnog reda plenarne sjednice potrebna većina glasova presjedništva Skupštine. Američki list New York Times objavio je tekst u kome ukazuje da pokušaj kosovski političara da ukinu specijalni sud za ratne zločine prijete da naruše odnose Prištine sa međunarodnim, odnosno zapadnim saveznicima. U tekstu pod naslovom Oči svijeta uprte u Kosovo zbog nastojanja da blokira sud za ratne zločine navodi se da su zapadne sile uvije bile nepokolebljive u stavu da se Kosovo kao i region mora suočiti sa balkanskim ratovima. Podsjeća se i da su Francuska i Njemačka u Prištinu poslali zaslaniki u okviru napora da izvrše pritisak na zvaničnike da odustanu od pokušaja izmjene zakona. Svakom ko je osumnjičan da je počinio ratne zločine mora da bude suđeno bez obzira na etničku pripadnost ili nacionalnost, rekao je James Lindsay, profesor politike i stručnjak za Balkana u Univerzitetu St. Mary u Londonu. Kako piše njujorski list, navodi se da neki od komandanata ove kameđu kojima kosovski predsjednik Hašim Tači, premijera Haradina i predsjedni skupštine Kadri Veselji predvode napore za opoziv zakonske odluke o formiranju specijalnog suda. U tekstu se navodi i da su lokalni mediji izvijestili da su optužnice neizbježne i da bi se neke vodeće političke ličnosti mogle suočiti sa hapšenjem. Američki State Department upozorio je svoje državljane koji planiraju da putuju na Kosovo da budu dodatno oprezni zbog terorizma. Terorističke grupe nastavljaju da planiraju moguće napade u regionu Balkana, uključujući i Kosovo, stoju u saopštenju State Departmenta koje je prenijela i američka ambasada u Prištini. Kako dalje piše teroristi mogu da napadnu sa malo ili bez ikakvog upozorenja ciljajući na turističke lokacije, transportne centre, pijace, tržne centre, objekte lokalne uprave, hotele, klubove, restorane, bogoslužna mjesta, parkove, glavne sportske i kulturne događaje, obrazovne ustanove, aerodrome i druge javne površine. U saopštenju State Departmenta stoji i da se politički motivisano nasilje javlja širom Kosova. Većina Grka ne želi da se termin Makedonija koristi u bilo kakvom rešavanju spora oko imena sa sjevernim susjedom, pokazuju objavljene ankete. Na pitanje da li Grčka treba da prihvati složenicu koja se drži termin Makedonija, 68 od ispitanika odgovorilo je sa ne dok 23,6 osto njih je reklo da. Ranije danas ministar odbrane Grčke i lider nezavisnih Grka Panos Kamenos je rekao da grčki narod treba da odluči o nazivu bivše Jugoslovenske republike Makedonije. On je pojasnio da bi uključivanje termina Makedonija u nazivu bivše Jugoslovenske republike Makedonije značilo umanjivanje grčke kulture, istorije, filozofije, umjetnosti u vjekovima koji slijede. Takva odluka je izvan moći bilo kog političara na bilo kom nivou prenijela je agencija ANA. Presjednik Irana Hasan Rohani navodi da Sjedinjene američke države nije su uspjele da podriju nuklearni sporosum između zvaničnog Teherana i velikih sila i pozdravio ga kao dugotrajnu pobjedu Irana, javila je državna televizija te zemlje. Američka administracija nije uspjela da podrije nuklearni sporazum. Trump, uprko svojim naporima, nije uspio da podrije sporazum. Taj sporazum je dugotrajna pobjeda za Iran, rekao je Rohani u govoru koji je prenosila državna televizija pre New Reuters. Američki predsjednik Donald Trump zaprijetio je u petak da će se njegova zemlja povući iz nuklearnog sporazuma ako Evropski saveznici i Kongres Sjedinjenih država zajedno sa Bijelom kućom ne isprave strašne propuste koji se po njemu nalaze u tom sporazumu sa Teheranom. Iran je potom u subotu saopštio da neće prihvatiti nikakve izmjene nuklearnog sporazuma sa svjetskim silama iz 2015. i da će odgovoriti na sankcije Sjedinjenih država. Sporazum koji je Iran potpisao od 2015. sa Kinom, Rusijom, Sjedinjenim državama, Velikom Britanijom, Francuskom, Njemačkom i Evropskom unijom podrazumjeva ograničavanje nuklearnog programa Irana u zamjenu za smanjenje sankcija koje su mu navršene nametnute. Ratno vazduho posto Izrela izvelo je napad na objekte Hamasa u pojasu Gaze. Ciljevi su bili elementi terorističke infrastrukture na granici sektora Gaze i Egipta, piše list Jerusalim Post. Teroristička organizacija Hamas nosi odgovornost za sve što se dešava u Gazi, citira list izjavu izraelske vojske. Izraelska vojska je navela i da je uništila tunel koji je Hamas izgradio, a koji se prostirao od palestinskog pojasa Gaze kroz teritoriju Izraela sve do Egipta. Izrael je posljednji put izveo napad na pojas Gaze 4. januara kao odgovor na lansiranje tri rakete na teritoriju jevrijske države. U decembru je ka teritoriji Izraela ispaljeno ukupno 40 raketa. Nema informacija o žrtvama. Izraelska armija je za to vrijeme pogodila više od 40 vojnih položaja i objekata Hamasa u sektoru Gaze, pri čemu su poginula najmanje dva palestinca, dok je njih 30 ranjeno. Avion Turske niskotarifne kompanije okliznuo se sinoca piste poslijetanju u Turskoj pokrajini Trabzon i zaustavio se na blatnjavoj padini na samo nekoliko metara iznad mora što izazvalo ogromnu paniku među putnicima. Videosnimci objavljeni na društvenim mrežama pokazuju kako službe pokušavaju da izvuku avion nazad na pistu. Na fotografijama sa lica mjesta vidi se avion zaglavljen u blatu. Svi 126 putnika i članova posede evakuisano i bezbjedno rekao je guverne Trabzona Juđel Javuz. On je dodao da uzrok nesreće još nije poznat. Avion je poletio iz Ankare u subotu veče i izletio je sa piste oko 2400 metara nakon slijetanja po uslovima smanjene vidljivosti zbog kiše. Američka federalna agencija za komunikacije pokrenula je sveobuhvatnu istragu o lažnoj uzbuni koja je u subotu upozorila stanovnike Havaja na opasnost od navodnog nuklearnog napada. Uzbuna je izazvala paniku koja je trajala oko 40 minuta, a do ovog trenutka još nije sasvim jasno kako je do nje došlo dok je predsjednik parlamenta Havaja Scott Saiki rekao da je neko pritisnuo pogrešno dugme iz bijele kuće je saopšteno da se radilo isključivo o državnoj vježbi prenosi radio Slobodna Evropa. Guverner Havaja David Iđ izvinio se za bol i zabonu za koje je izazvalo lažno upozorenje. Početkom decembra na Havajima se oglasila sirena za nuklearnu opasnost prvi put od hladnog rata kako bi upozorila građani turiste na mogući nuklearni napad Sjeverne Koreje. Poštovani gledoci, vraćamo se temama iz Crne Gore. Gradski prevoz u Podgorici od jutra će biti skuplji 20 centi, pa će građani umjesto 70 za vožnju autobusom izdvajati 90 centi. To je prije 15. dana dogovoreno na sastanku prevoznika glavnog grada. Mjesečna karta za studenti bit će 25 umjesto do sadašnjih 21 euro, dok će radnici umjesto 25 plaćati čak 30 eura. U nastavku slijedi ostale društvene ekonomske teme iz Crne Gore. Ministar prosvjete Damir Šehović sastaće se s sa građanima koji su se u prethodnom periodu obraćali ministarstvu po raznim osnovama u okviru nadležnosti te institucije najavljeno iz tog vladinog resora. Kako su naveli cilje da se u direktnoj komunikaciji sa građanima odgovori na nedoumice ili usmjeri na načine njihovog rješavanja, ali i da se poboljša kvalitet rada ministarstva prosvete. Resorni ministar Damir Šehović je također istakao da ograničavanje broja upisane djece u vrtiće nije i neće biti izbor ministarstva prosvijete, dodajući da nikada ne biraju ono što je lakše, već najbolje za najmlađe. Mladi u Crnoj Gori su u lošem položaju kada je riječ o zapošljavanju, dok se situacija u pogledu nalaženja posla pogoršavala u poslednjih pet godina, pokazalo istraživanje Centra za građansko obrazovanje. Preovladava mišljenje da se situacija u pogledu zapošljavanja pogoršavala u posljednjih pet godina, odnosno tako misli 45% ispitanika. Njih 33% je mišljenja da stagnira dok 17% smatra da je došlo do napretka, pri čemu građani sa osnovnim nižim obrazovanjem izražavaju veći pesimizam od ostalih, navodi se u saopštenju. Stavljanje na tržište klasičnih sjelica sa žarnom niti snage 100 W neće više biti dozvoljeno nakon 1. jula 2018. godine, predviđeno je pravilnikom o zaktivima za ekodizajn neusmjerenih sjelica za domaćinstva koji je donijelo Ministarstvo ekonomije i koji je objavljen u službenom listu Crne Gore krajem prošle godine. Kako je saopšteno iz Ministarstva, ovaj pravilnik je jedan od 16 propisa kojim se uređuju uvođenje zaktjeva za ekodizajn određenih grupa proizvoda koji utiču na potrošnju energija koji, kako objašnjavaju propisuju postepenu eliminaciju određenih tehnologija sa tržišta shodno praksi Evropske unije koja sprovodi ovaj proces od 2012. godine. Vrijeme u Crnoj Gori sjutra do pretežno oblačno povremeno sa kišom. U višim planinskim predijelima na sjeveru snijeg, u nižim i dijelom centralnim predijelima, uglavnom u jutarnjim satima, slab snijeg i susnježica, dok tokom dana slaba kiša. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 3 do 7, najviša dnevna od 1 do 12 stepeni. U Podgorici umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 9 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste novosti Srpske radio televizije. Ove i ostale informacije možete naći i na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Dežurna ekipa Srpske televizije želi vam prijatnu i ugodnu noć. Doviđenja.